liste koalicije Zeleno naprijed za evropsku Podgoricu Milo Đukanović. Večeras ovdje da se dogovorim ljudski i prijateljski, kako nam inače i dolikuje, da do 25. maja obiđemo svaku stopu našega glavnog grada, da porazgovaramo sa svima kojima možemo, da im ponudimo ruku saradnje, da im ponudimo da budu dio naše pobjedničke koalicije, da zajedno slavimo 25. maja. Mi hoćemo da stvaramo, da svima bude bolje, da zajedno živimo u slozi i ljubavi i da svaki građanin Podgorice osjeti da je ovo njegov grad. Jer smo svi svoji na svome i buduća izvršna vlast će se tako odnositi prema svakom građaninu. Nama će građanin biti uvijek na prvom mjestu.